Osnovni sud u Novom Pazaru osudio je PD starog 32 godine iz ovog grada na 3 godine i 4 mjeseca zatvora zbog toga što je početkom septembra prošle godine bratancima od 6 i 3 godine dao tablete ekstazija, saznaje Radio 100+. On je proglašen krivim za izvršenje krivičnih djela neovlašćeno držanja opojnih droga i omogućavanje uživanja droga. Za neovlašćeno držanje opojnih droga osuđen je na kaznu zatvora u trajanju od 6 mjeseci, a za omogućavanje uživanja droga na 3 godine, posle čega mu je izrečena jedinstvena kazna zatvora od 3 godine i 4 mjeseca u koju će mu biti uračunato vrijeme provedeno u pritvoru. Navedeno je u presudi. Kako se radi o prvostepenoj presudi, osnovno tužilaštvo i osuđeni imaju pravo žalbe Višem sudu u Novom Pazaru. Novopazarska policija uhapsila je PD 3. septembra prošle godine zbog sumnje da je djeci svog brata, djevojčici od 6 i dječaku od 3 godine, dao po 2 tabletice ekstazija koje su oni progutali. Čudno ponašanje djece primetila je majka koja ih je odvela u bolnicu gdje im je ukazana pomoć. Konzumiranje droge nije ostavilo trajne posljedice po njihovo zdravlje. Tokom suđenja, PD je priznao da je u kući držao drogu, ali je odbacio navode osnovnog tužilaštva da je djeci namjerno dao tabletice, tvrdeći da se radi o nesrećnom slučaju i govoreći da nije monstrum i da to nikada ne bi uradio djeci koju voli. Sudsko vijeće je takvu odbranu ocijenilo proračunatom kako bi se izbjegla odgovornost. Osuđeni PD je višestruki povratnik u izvršenju krivičnih djela, a razne droge konzumira od svoje 13. godine, prenosi Radio 100+.